Dakle, kad se nešto dogodi jednom, dva put, onda se može reći da je slučajno. Kad se stalno događa i kad se stalno događa pripadnicima iste stranke, onda teško možemo reći da je slučajno. Dakle, gospodin Grlić Radman očito nije baš siromašan čovjek, pa ako ništa drugo mogao si je uzeti neku pravnu pomoć da mu pomogne ispuniti imovinsku karticu, ako sam stvarno to ne razumije, što me ne bi iznenadilo s obzirom na njegove sposobnosti. Tako da, teško mi je zavjerovati da on stvarno svaki puta to slučajno nešto previdi, jer baš previdjeti vilu ili neku milijunsku dividendu i slično, to nije nešto što zapravo ljudi ne primijete u svom životu.